za naše seniorske ekipe. Prvenstvo počinje za jedno 6-7 mjeseci, najvjerovatnije izvlačenje u februaru, najvjerovatnije da ćemo prvu utakmicu, bar ćemo mi tako željeti igrati u junu, tako da ima dosta vremena, bit će okupljanja, bit će još provjera, ne treba zaboraviti ni našu omladinsku selekciju koja je pošla na kvalifikacije na prvenstvo Evrope u Austriji, da ima tamo par talentovanih igrača, tako kad se to sve kompletira, mislim da ima dosta prostora za napredovanje. Imaćete vjerovatno još jedno okupljanje u toku ove godine, novembar mjesec, razmišljate li o protivniku i bar jednoj utakmici? Sigurno, kad naša A selekcija bude igrala sa Azerbejdžanom, mi ćemo pokušati i već smo u dogovoru da odigramo prijateljski meč sa Slovenijom u Sloveniji. Hvala gospodine Vlaisavljeviću. Poštovani gledaoci, eto, dobro je krenulo u ovom ciklusu i mladom i A timu. Nadajemo se da će i sutra veče na Wembleyu biti dobro. Ne mora ni bod, iako bude poraz, neka to bude na jedan otmeni, fini način. Crnogorski A tim napravio je zaista puno. Pozdrav sa Cetinja, mladu reprezentaciju. Dakle, ponovo ćemo gledati u novembru mjesecu. Pobjeda nad Mađarskom prije 4 dana 2-0 i sada sa Libijom 1-1. Sasvim dobro, odnosno vrlo dobro. I dalje pričamo o fudbalu u CG Sportu. Bokelj je hit sezone u drugoligaškom šampionatu. Kotorani nakon 9 kola imaju 9 pobjeda, primili su samo 2 gola i što je možda i još važnije, imaju vrlo mladu ekipu sa nekoliko članova omladinske i mlade reprezentacije. Božidar Karadžić. Fudbaleri Bokelja ostvarili su zaista impresivan učinak u dosadašnjem dijelu nadmetanja na drugoligaškoj sceni Crne Gore. 9 utakmica, 9 pobjeda, dakle svih 27 bodova i gol razlika 19-2, učinak je koji je zaista malo ko očekivao. Tim učinkom izabranici Slobodana Draškovića u uvodnih 9 kola ostvarili su prednost od 5 bodova u odnosu na drugoplasirano Berane i čak 9 bodova u odnosu na trećeplasirano Bratstvo. 9. pobjedu u dosadašnjem dijelu šampionata Kotorani su ostvarili juče u meču protiv Ibra, koga su savladali 2-0, zahvaljujući prije svega znatno boljoj igri u drugom poluvremenu. Naime, u prvom dijelu susreta odnos snaga na terenu bio je izjednačen sa par poluprilika na jednoj i na drugoj strani, ali i bez golova. No u nastavku susreta, predvođen je izvanrednim Milošem Popovićem, Bokelj je zaigrao znatno bolje i već u 51. minutu stigao do vođstva. Izvanredno proigravanje Pavićevića i asistenciju Vujovića Popović je iskoristio na pravi način i pogodio mrežu Kujevića. I u nastavku susreta Kotorani su dominirali, imali nekoliko izvanrednih prilika, a konačan rezultat postavio je Popović koji je u 81. minutu iz kornera pogodio mrežu gostiju, dakle Bokelj Ibar 2-0. Nismo očekivali, mi smo u ovom prvenstvu ušli ne sa velikom euforijom. Naš cilj je bio da smo tu među 3 ekipe i da eventualno se borimo i za taj baraž. Međutim, stvari su se odvijale u drugom smjeru i zaista sam zadovoljan. Mislim da svih 9 utakmica smo i zasluženo dobili. Recite nam, da li ste zadovoljni ekipom i učinkom vaših igrača, imate mladu ekipu? Pa sigurno da sam zadovoljan sa učinkom mojih igrača, imamo mladu ekipu. Mislim da je to poenta svega ovoga i ovih uspjeha, jer oni su željni dokazivanja. Eto, trudimo se da ih pravilno usmjerimo i nadam se da će ti mladići imati snage da izguraju ovo prvenstvo do kraja. Da li je to i neka bolja najava Bokelja kao prvoligaškog sastava? Pa iskreno se nadam da jeste. Ljudi iz kluba nas bar za sada vrlo dobro prate i oni su stalno uz nas i imamo njihovu podršku, imamo odlične uslove za rad i nadam se kad se to sve spoji da će doći to prvo mjesto. Uz izvanredne igre i rezultate, ono što može da raduje Slobodana Draškovića i njegove izabranike je činjenica da je sve više gledalaca na tribinama stadiona Bokelja. Naime, jučerašnji meč Bokelj Ibar pratilo je više od 500 gledalaca koji su bili veliki stimulans i inspiracija fudbalerima Bokelja. Ukoliko Kotorani nastave sa ovakvim igrama i rezultatima, sigurni smo i da će ljubitelji fudbala, njihovi navijači, znati to da isprate na pravi način i pruže im punu podršku na putu ka prvoligaškom društvu. Mijenjamo temu.
Muška rukometna reprezentacija bila je prva crnogorska selekcija koja je izborila plasman na neko veliko međunarodno takmičenje, Evropsko prvenstvo 2008. Nakon dobrih partija u teškoj grupi sa Poljskom i Švedskom u prethodnim kvalifikacijama za prvenstvo Europe, uslijedila je promjena selektora i krah u pretkvalifikacijama za svjetsko prvenstvo sa Kasimom Kamenicom na klupi. Od tada uglavnom stižu loše vijesti iz muškog rukometa. Budućnost dvostruki uzastopni prvak se rasformirala. Od reprezentacije koja od januara nije odigrala nijednu utakmicu, oprostili su se golman Stojanović, Kapisode i Svitlica. Sa kakvom atmosferom, ambicijama i u kojem sastavu ćemo početi naredne kvalifikacije već krajem oktobra, pokušao je da sazna kolega Srđan Dragović. Do meča sa Švedskom i zvaničnog početka kvalifikacija za Evropsko prvenstvo ostalo je nešto više od 2 sedmice, a selektor Miško Popović, kako sada stvari stoje, moraće selekciji Tri Krune da suprotstavi potpuno podmlađen sastav. Za one manje upućene ne radi se o smjeni generacija, već o otkazima igrača koji su bili okosnice svih uspjeha crvenih na međunarodnoj sceni. Poslije golmana Gorana Stojanovića od dresa se oprostilo lijevo krilo Petar Kapisoda, a zatim i desno krilo Aleksandar Svitlica. Pa slušajte, za mene su bila velika iznenađenja njihovi otkazi, međutim razlozi koje su igrači naveli, zbog čega napuštaju reprezentaciju, za mene kao starog sportistu i igrača bili su potpuno opravdani. Goran Stojanović već više od godinu dana vuče povredu leđa, prije 2 mjeseca je pukao mu je bio butni mišić, 2 puta uzastopno, znači u nekih mjesec dana 2 puta i tek je počeo da trenira. Petar Kapisoda me je zvao i rekao mi da je previše opterećen u Bosni, da svaku utakmicu igra 60 minuta, da puno treniraju dnevno, 3 sata ujutro, 3 popodne. Za njegove godine, koliko ima 34 godine, znači u 35. godini, to su ipak veliki napori i on je meni obećao kada dođe na pauzu da ćemo razgovarati o svemu. I ja sam uvažio i njegov otkaz. Jedino malo iznenađenje je za mene bio Svitlica, kojega sam ja zvao i molio da se javi i čuli smo se jednom prilikom i on je rekao da nema problema, će igrati za reprezentaciju. Međutim, sada zadnji put se javio generalnom sekretaru, a ne meni, i otkazao. Mislim da je trebao da odgovori na moj poziv i sve bi bilo u redu. Uvažili bismo njegove probleme i razloge za ostavku. Međutim, što se tiče toga, ja sam pozvao 2 mlada igrača iz juniorske reprezentacije i mislim da će oni ipak svojom mladošću, svojom borbenošću i željom za uspjehom nadoknaditi, možda ne potpuno, ali će nadoknaditi gubitak Petra i Svitlice. Goran Stojanović je već mnogo veći gubitak, ali šta je tu je. Mi imamo 2 druga golmana, imamo Doknića i Mijatovića. Mi ne smijemo njih podcijeniti, ako Gorana nema i njih odmah psihički ubiti da ne mogu da zamijene Gorana. Zašto da ne? Možda ne na tom nivou, ali možda na dovoljnom nivou da mi možda ipak napravimo povoljan rezultat. Vidjeli ste i u štampi je bila jedna polemika između mene i čelnika Saveza. Ja sam i na sastancima upravnog odbora, kada sam bio član upravnog odbora, govorio na tu temu da muški rukomet nije ravnopravan sa ženskim, da se ženskom više poklanja pažnja, što je za mene dobro da se tom ženskom rukometu poklanja pažnja, ali ne zapostavljati muški. Međutim, izgleda da ipak ima i drugih problema između igrača i Saveza, vjerovatno postoje neka novčana dugovanja prema igračima, pa i to može da bude jedan od razloga da oni odustaju od igranja za reprezentaciju. Dobro, još za kraj, naravno, šta se može očekivati od ovih kvalifikacija, ipak kvalitet naše reprezentacije nije na onom nivou svakako da igraju ova 3 igrača koji su itekako bitni za našu ekipu. Slušajte, uopšte se ne predajemo. Koga nema, bez njega se mora i može. Trudit ćemo se sa onim što imamo, da odigramo najbolje što možemo i da napravimo, što se kaže, podvig i da prođemo, ako ne bi Švedsku, ali da budemo bolji od Slovačke i Izraela. Da se dovoljno ne poklanja pažnja muškom rukometu, saglasni su igrači, iako to ne može biti glavni razlog otkazima. Postoje neki problemi
vezano za muški rukomet u Crnoj Gori, to zašto ne reći javno. Nismo ispraćeni, čini mi se, na pravi način kako su druge ekipe i reprezentacije, međutim što je tu je. Mi svi koji ćemo se odazvati, odazivamo se isključivo zbog nas, zbog naših porodica, jer ja lično igram za Crnu Goru zbog sebe, zbog moje porodice, zbog mojih predaka na kraju krajeva i postoji jedan patriotizam kod mene koji će uvijek biti. Znači dok sam ja potreban toj reprezentaciji i dok budem mogao davati neki doprinos da ta reprezentacija igra bolje, ja ću se odazivati svim tim okupljanjima. Oglasio se i Upravni odbor Rukometnog saveza. Na jučerašnjoj sjednici selektor Popović podnio je izvještaj o pomenutim otkazima, a odbor zadužio predsjednika Miška Ivanovića da još jednom razgovara sa reprezentativcima. Iz razgovora sa Ivanovićem saznali smo da oproštaj Svitlice ipak nije definitivan, te da će biti na raspolaganju u selektoru za neko naredno takmičenje. Ipak činjenica je da su otkazi stigli u najgore mogućem trenutku i to upravo kada se mislilo da Crna Gora ima realne šanse da se u grupi sa Švedskom, Slovačkom i Izraelom domogne plasmana na šampionat Evrope. Velika šteta je već napravljena, atmosfera poljuljana, a vremena da se nešto popravi je veoma malo. Rukometašice budućnosti pobjedile su ekipu Dinama iz Volgograda u premijernom meču u Ligi šampiona. Bila je to rutinska pobjeda u Morači 29-22. Briljirale su u napadu Bojana Popovića 11 i Jovan Karadičević sa 10 golova, te Sanela Knezović u odbrani, odnosno odbranila je 15 šuteva. Slijedi kratka analiza tog meča i najava narednog sa evropskim šampionom Viborgom Milene Knežević. Može se reći rutinska pobjeda bila jer smo se stvarno spremali dugo za Dinamo i mislim da smo to pokazali na utakmicu da smo se dobro spremili. Ne napadom toliko koliko smo odbranom i koliko smo pokazali da smo dobro odigrali. Prije svega smo šli agresivno u utakmicu, što se i pokazalo i naravno što je dalo dobar rezultat tokom čitave utakmice. Kada ne ide, tu je Bojana Popović sa svojim golovima i asistencijama. Naravno, uvijek je tu. Takav igrač i treba u budućnosti i ona je pokazala u stvari kakav je stvarno igrač. Ono što još možemo da pomenemo iz tog meča je jedna karakteristika koja baš i nije pozitivna. Bekovi nisu dali puno golova. Tačnije, samo Katarina Bulatović i Bojana Popović upisale su se u strijelce. Pa jeste, ekipa Dinama je takva bila da smo imali više šansi na krilima nego na poziciji bekova, što smo mi naravno iskoristili i krila su dala dosta golova. A i naravno i dva dobra beka šutora su to iskoristilo, dok eto srednji bekovi su bili tu da razigraju ekipu. Slijedi meč sa Viborgom, s evropskim prvakom. U subotu Viborg je startovao pobjedom protiv švedskog Savehofa. Jeste, Viborg je startovao pobjedom i to ubjedljivom pobjedom. Ekipa Viborga je sigurno dobra ekipa i jaka, ne bi sigurno bila ni prvak Evrope. Sigurno da je favorit protiv nas, ne možemo naravno govoriti da smo mi favoriti jer je Viborg dobra ekipa, ali ne idemo tamo da se predamo, već da damo sve od sebe i da odigramo najbolje što možemo i da se borimo prije svega, a rezultat će naravno doći. Na startu ove nove Lige šampiona u kojoj budućnost ima visoke ambicije, bilo je nekoliko iznenađujućih rezultata. Pa jeste, bilo je tu iznenađujućih rezultata, prije svega Olčim što je izgubio od Randersa. Randers se po prvi put takmiči u Ligu šampiona i može se reći lagano je dobio Olčim. Prošle godine igrao u finalu, da kažemo našim gledalcima. Da, igrao je finale, čak se i pojačao i treba je sigurno to bolje odigra. To je po meni veliko iznenađenje, kao i Đer što je izgubio od Zvijezde jer je Đer isto dobra ekipa, ali sigurno da se Zvijezda pojačala i vjerovatno zasluženo pobjedila čim je toliko razlike dobila. U odnosu na prošlu sezonu kada ste osvojili kup kupova, koliko je budućnost jača? Pa samim tim za Bojanu Petrović, a i za, naravno svi smo mi zreli za jednu sezonu i sigurno da ćemo to ove sezone pokazati.